Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir i u ovom izdanju emisije Grad za vas izdvajamo sve aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. Agrarni fond grada Bijeljina najavio je da će u naredne dvije sedmice biti objavljeni tenderi za poboljšanje kvaliteta poljoprivrednog zemljišta. Nastupila je sezona dvotočkaša, a samim tim i period sa većim brojem saobraćajnih nezgoda i to sa smrtnim ishodima, kažu u Policijskoj upravi Bijeljina. Fondacija Lara organizovala je danas u hotelu Pirg lokalni antidiskriminacijski forum. Agrarni fond Bijeljine najavio je da će u naredne dvije sedmice biti objavljeni tenderi za izbor najpovoljnijeg izvođača radova za poboljšanje kvaliteta poljoprivrednog zemljišta kroz kalcifikaciju i izgradnju infrastrukture koja je direktno vezana za poljoprivrednu proizvodnju. U saopštenju se navodi da su usvojeni program korištenja sredstava za podsticaj poljoprivredne proizvodnje i pravilnik o načinu i uslovima podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2021. godinu na području Semberije. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović posjetio je domaćinstvo Jovice Lazića u Srednjoj Čađevici koje je počelo sa žetvom pšenice. Zahvalan sam gradonačelniku što i pored mnogih obaveza uvijek ima vremena da posjeti i sasluša semberske poljoprivrednike. Ovogodišnji prinos pšenice je dobar i kod nas. Na bijelim zemljama je od 4 do 6 tona po hektaru. Trenutna otkupna cijena je zadovoljavajuća, ali se nadamo da će biti veća. Ovogodišnji posticaj grada od 2 feninga po kilogramu predate pšenice će biti veoma značajan za ratare, posebno za nas koji se isključivo bavimo poljoprivredom, istakao je Jovica Lazić. Gradonačelnik Ljubiša Petrović je naglasio da će grad Bijeljina isplatiti subvencije proizvođačima pšenice prema završnim spiskovima otkupa koji će dostaviti mlinoprerađivačima na kraju otkupne sezone. Ljetni mjeseci karakteristični su po događanju većih broja saobraćajnih nezgoda, prvenstveno sa poginulim i teže povređenim licima. Iz tog razloga pripadnici Policijske uprave Bijeljina u ovom periodu preduzimaju pojačane aktivnosti kontrole saobraćaja, rekao je za Radio Televiziju Slobomir Radinko Knežević, inspektor u sektoru policije za bezbjednost saobraćaja Policijske uprave Bijeljina. Broj saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima u odnosu na 2020. godinu veći je za 33%, što je registrovano u ova dva mjeseca, a ukazuje da se u ljetnjem periodu dogodi veći broj saobraćajnih nezgoda sa težim oblicima u odnosu na ostali dio godine, naveo je Knežević. On ističe da je proteklog vikenda provedena pojačana kontrola vozača u pogledu alkoholisanosti i tom prilikom iz saobraćaja je isključeno 144 vozača. Što nam jasno ukazuje da se u ovom periodu konzumiraju veće količine alkohola. Alkohol je subjektivna okolnost usled koje vozači, odnosno učesnici u saobraćaju češće čine greške koje se dovode u vezu sa ovim saobraćajnim nezgodama. Također u mjesecu junu za 15 dana rada radarskog sistema Dual evidentirano je 921 jedno prekoračenje propisane brzine kretanja, što također ukazuje da veći broj vozača i dalje ne poštuje ograničenje brzine kretanja, koja se također u ovom periodu dovodi u vezu sa nastankom težih oblika saobraćajnih nezgoda. Iz svih tih razloga Policijska uprava Bijeljina će u ovom periodu nastaviti sa pojačanom kontrolom, prvenstveno brzine kretanja i kontrolom vožnje u alkoholisanom stanju. Raspolažemo sa 4 uređaja za mjerenje brzine kretanja, od kojih je jedan uređaj instaliran u službeno vozilo i ima mogućnost da mjeri brzinu i u pokretu. Sa ovim uređajem je u samo protekloj sedmici evidentirano 214 prekoračenja propisane brzine, od kojih je najveća izmjerena brzina 119 km na čas na zaobilaznici. Iz policijske uprave apelovali su svim vozačima da u ovom ljetnim periodu kreću na put odmorni i sa tehnički ispravnim motornim vozilom, a prvenstveno da poštuju ograničenje brzine. Nepropisna brzina kretanja je dominantan uzrok težih oblika saobraćajnih nezgoda, a alkohol subjektivna okolnost koja dovodi do greške. Dionice na kojima se događaju teže nezgode su prvenstveno magistralni pravci, dok se na području grada događaju nezgode sa manjim posljedicama i lakšim tjelesnim povredama, zaključio je Knežević. On dodaje da lica koja stradaju u saobraćajnim nezgodama najčešće su lica od 21 do 30 godina starosti.
Policijska stanica Bijeljina 2 7.7.2021. godine oko 3.30 časova od strane vatrogasne jedinice zaprimila je prijavu da je u vikend naselju na rijeci Drina došlo do požara na vikendici. Od strane vatrogasne jedinice Bijeljina požar je lokalizovan. Policijski službenici Policijske uprave Bijeljina izvršili su uviđaj na licu mjesta. O svemu je obavješteno okružno javno tužilaštvo u Bijeljini. Fondacija Lara u okviru projekta Braniteljice ljudskih prava unapređuju ljudska prava u Bosni i Hercegovini organizovale su danas lokalni antidiskriminacijski forum koji je održan u sali hotela Pirgu u etnoselu Stanišići. Projekat implementira Fondacija lokalne demokratije, a finansijski podržava Kraljevina Holandija kroz Matra program. Fondacija Lara u okviru projekta Braniteljice ljudskih prava unapređuju ljudska prava u Bosni i Hercegovini organizovale su danas lokalni antidiskriminacijski forum koji je održan u sali hotela Pirgu u etnoselu Stanišići. Projekat implementira Fondacija lokalne demokratije, a finansijski podržava Kraljevina Holandija kroz Matra program, objašnjava Slađana Milovanović, pravna savjetnica Fondacije Lara. Cilj ovog antidiskriminacijskog foruma jeste zapravo da se mi upoznamo sa zakonskim okvirima, sa pojedinačnim slučajevima u praksi, sa mehanizmima zaštite, da se široj javnosti prezentuje lokalni gender akcioni plan, ali isto tako i da prikažemo pojedinačne slučajeve koje je Fondacija Lara u periodu od marta mjeseca pa zaključno sa današnjim danom prikupljala na način tako što mi u našem radu, s obzirom da pružamo usluge pravnog savjetovanja, pravne pomoći, psihosocijalne podrške, prepoznajemo kod korisnica elemente diskriminacije. Gradska uprava pruža podršku Fondaciji Lara u svim njihovim aktivnostima, kaže Ljubica Mlađenović iz Odjeljenja za društvene djelatnosti. Mi smo posljednjih godina radili na brojnim aktima koji će se ticati ne samo ove teme, jer generalno i teme koje se odnosi na ravnopravnost polova. Tako da ću vam ja pročitati neke mehanizme koje se odnose na donošenje akcijnih planova. Prvi akcijni plan koji je bio donesen je bio akcijni plan za podršku svjedocima žrtvama nasilja koji pokriva okružno tužilaštvo i okružni sud u Bijeljini. Zatim akcijni plan za prevenciju suzbijanja nasilja prema ženama, nasilja u porodici koji važi za period 2021-2025. koji je donesen u maju ove godine u svojoj strani Skupštini. Zatim protokol o postupanju i u slučajima nasilja u porodici na području grada. Protokol je davno bio izrađen, ali nažalost MUP još uvijek nije dao svoju riječ u pogledu i usvajanja tog protokola na Skupštini. Grad Bijeljina je u pripremi jednog akcijnog plana koji se odnosi na osobe sa invaliditetom i čekamo na Skupštini sad koja bude sljedeća da bude usvojen, jer mislimo da baš ova diskriminacija po osnovu ne samo pola, već i po osnovu osobe sa invaliditetom je veoma zastupljena. Antidiskriminacijskom forumu prisustvovala je i Tanja Milinković, izvršna direktorica Udruženja žena sa invaliditetom Impuls. Ono što ja lično mogu reći iz iskustva dugogodišnjeg i susretanja sa ženama sa invaliditetom, mogu reći da trpe svakodnevnu diskriminaciju i diskriminaciju i po osnovu pola, a kad se udruži još invaliditet, onda tu imamo višestruku diskriminaciju koja dovodi do njihovog, kako da kažem, trpljenja, isključenosti iz sistema, iz zajednice, pa čak i da trpe nasilje. Učesnici današnjeg foruma upoznati su sa prevencijom diskriminacije na osnovu pola, zakonskim okvirom, mehanizmima zaštite i slučajevima iz prakse, radom ombudsmana za djecu sa posebnim osvrtom na pojavne oblike diskriminacije po osnovu pola u dječjem dobu, kao i podrškom Lare u prevenciji i borbi protiv diskriminacije na osnovu pola. Zvezdin karavan u Bijeljinu dolazi 10. jula u okviru velike turneje po Srbiji i Republici Srpskoj, a najveća atrakcija na karavanu bit će najvažniji pehari u svijetu fudbala kojima se Zvezda ponosi. Oni će biti izloženi u velikoj fan zoni na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića od 16 do 20 časova, a svi posjetioci će imati priliku da ih vide i slikaju se sa njima. Zvezdini verni simpatizeri moći će i da se učlane u Crvenu zvezdu ili da obnove svoje članstvo.
Košarkaši iz Bijeljine Jovica Kecman, Luka Ivanović, Dejan Kokoruš i Milan Kajmaković otputovali su za Madrid, gdje će se 9. i 10. jula takmičiti u prvenstvu Španije u basketu 3x3 kao jedina strana ekipa. Pošto se već godinama takmičilo na takmičenjima koja organizuje FIBA, skupili smo bodove i tako dobili mogućnost da učestvujemo na ovom turniru koji se održava na jednom od madridskih trgova. Sudeći po snimcima iz prethodnih godina, turnir je na visokom nivou organizacije sa izuzetno uigranim ekipama, a mi ćemo se potruditi da budemo ravnopravni sa španskim timovima. Jednoglasni su bijeljinski basketaši, dodajući da će se prenosi utakmica moći pratiti uživo na YouTube-u. Meteo Alarm je izdao narandžasto upozorenje za cijelu Bosnu i Hercegovinu zbog ekstremno visoke temperature vazduha. Narandžasti Meteo Alarm znači da je vrijeme opasno, a da su prognozirane opasne vremenske pojave takvog intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje. Ujutro promjenjivo oblačno i sunčano, prolazno, prije podne, povećana oblačnost uz uslove za koju kap kiše, a tokom dana sunčano uz promjenjivu oblačnost, vruće i sparno. Uveče je ponovo više oblaka i uslovi za pljuskove ili prolaznu kišu, a oko iza ponoći uz oblake nestabilnosti i grmljavinske procese. Vjetar slab do umjeren, zapadni i jugozapadni. Minimalna jutarnja temperatura vazduha oko 22 stepena, najviša dnevna temperatura vazduha oko 36 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj gradskih vijesti slijedi posjećanje na najvažnije dnevne aktuelnosti. Agrarni fond grada Bijeljina najavio je da će u naredne dvije sedmice biti objavljeni tenderi za poboljšanje kvaliteta poljoprivrednog zemljišta. Nastupila je sezona dvotočkaša, a samim tim i period sa većim brojem saobraćajnih nezgoda i to sa smrtnim ishodima, kažu u policijskoj upravi Bijeljina. Fondacija Lara organizovala je danas u hotelu Pirg lokalni antidiskriminacijski forum. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje gradskih vijesti na programu je sutra u 18:30. Prijatno večer i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.